Slavni arkanđele sveti Rafaele, veliki kneže nebeskog dvora, slavan si po svojim darovima mudrosti i milosti. Ti si vodič onih koji putuju kopnom, morem ili zrakom. Molim te, pomozi mi u mojim potrebama i svim patnjama ovog života, kao što si jednom pomogao mladom Tobiji na njegovim putovanjima. Budući da si lijek Božji, ponizno te molim da izliječiš mnoge slabosti moje duše i bolesti koje pogađaju moje tijelo. Posebno te molim za uslugu i veliku milost čistoće da me pripremiš da budem hram Duha Svetoga. Sveti Rafaele, od slavnih 7 koji stoje pred prijestoljem onoga koji živi i kraljuje, anđele zdravlja, Gospodin je ispunio tvoju ruku balzamom s neba da umiriš i izliječiš naše boli. Izliječi žrtvu bolesti i vodi naše korake kada smo nesigurni na našim putevima. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.